U Bosanskoj Krupi zbog poplava i klizišta proglašeno je stanje elementarne nepogode. Iako se sa prestankom padavina voda povlači sa poplavljenih područja, u Bihaću je i dalje ugroženo nekoliko naselja. Probleme dodatno stvaraju i oborinske vode. Vodostaj i rijeka u Bosanskoj Krupi u posljednjih nekoliko dana prelazili su kritičnu tačku više puta. Danas već imaju tendenciju laganog opadanja, međutim zbog posljedica poplava proglašeno je stanje elementarne nepogode. Ono što nam sada trenutno pravi najveći problem, to je veliki broj klizišta koja se pojavila na području opštine Bosanska Krupa. Za sada sedam, i to ne sedam malih, nego sedam baš velikih klizišta koja će zahtijevati značajna finansijska sredstva.